Vlasnik Pink televizije Željko Mitrović napisao je na društvenoj mreži Twitter da ukida reality zadrugu. Finale popularnog TV formata će se odigrati najkasnije do 10. juna ove godine, kako tvrdi naš izvor blizak produkciji. Ova Željkova odluka sve nas je zatekla, a sada se ubrzano radi na pripremi finala koje je trebalo da se dogodi tek u julu mjesecu. Sve će biti baš kao što je publika Pinka i navikla da bude, a pobedit će baš onaj ili ona kog oni odaberu. Za sada je poznato da će kraj se odigrati najkasnije 10. juna, otkriva nam dobro obavešten izvor. Do ovog datuma mnogobrojni gledaoci morat će da se odluče koga će od takmičara krunisati pobedom u poslednjoj sezoni ovog realitija. Završnica zadruge na ovaj način je pomerena mjesec dana ranije od planirane. Popularni TV format emitovao se 6 sezona. U prvih 4 pobednice su bile učesnice Kristina Akija Kockar, Luna Đogani, Iva Gregurić i Nadica Zeljković. U 5. sezoni pobedu je odneo Dejan Dragojević. Pobednici dobijali su nagradu od 150.000 evra. Koncept je podrazumevao da kamere u svakoj sezoni prate živote stanovnika Bele kuće. Podsjetimo, vlasnik televizije Pink Željko Mitrović na svom Twitteru obrazložio je svoju odluku o gašenju realitija zadruga.